sudijskog dodatka. Vukčević, i dalje Vukčević. Savić. Op, gol! Gol! 2:2! 2:2! Crna Gora je sada u baražu! Izjednačili smo u prvom minutu sudijskog dodatka. Kakva je to bila lopta sa desne strane! Da vidimo još jednom, ne, ipak reditelj ovog prenosa odlučuje se vratimo uživo. Evo sada, Savić. Preko karta, nije mogao do te lopte i Andrija Delibašić. Dva. Baraž je naš, ali ne zaboravite, ima u ovoj utakmici još minut 2.